يا أمة قد سادت أمورنا أصلنا المجد عنها على بطالي تقلدوا مشاح السيوف بمؤتة يرويها الزمان بمؤتة يرويها الزمان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mi smo zadnjeg puta govorili o hadisu koga prenosi Ebu Ejub El Ansari, u kome je kazao da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada neko od vas hoće da obavlja fiziološku potrebu, neka ne okreće se sa svojim prednjim ili zadnjim dijelom tijela prema kibli, već neka se okrene sa svojom desnom ili lijevom stranom. Pa smo govorili o nekim propisima vezanim za ovaj hadis i kazali smo da ćemo nastaviti govoriti o ovoj temi i ovoga puta, jer je hadis koga prenosi Ibnu Omer, koji dolazi nakon toga, on je 16. po redu i ima usku vezu sa hadisom koga prenosi Ebu Ejub el-Ansari, radijallahu ta'ala anhum. U ome hadisu kaže Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab: raqitu jevmen ala bejti Hafsate, faraeitu nabije sallallahu alaihi wasallame jaqdi hađatehu, mustaqbil al-Shami, mustadbir al-Ka'ba. Popeo sam se jednoga dana na krov kuće, ili to je ona završna gore ploča na kući, budući da nije bilo krovova, ti danas ima u arapskom svijetu. Popeo sam se, kaže, na krov kuće Hafse, pa sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako obavlja fiziološku potrebu, okrenut svojim prednjim dijelom prema Šamu, a okrenut zadnjim dijelom tijela prema Kabi. Znači, kaže Ibn Omar o ome hadisu: popeo sam se jednoga dana na krov kuće Hafse, njegove sestre, i vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako obavlja fiziološku potrebu, okrenut prednjim dijelom tijela prema Šamu, a zadnjim dijelom tijela prema Kabi. Prvo o čemu smo govorili u prethodnim hadisima, to je da se upoznamo ukratko sa sirom prenosioca hadisa ashaba. To je Ibn Omar, Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhuma, Ebu Abdurrahman, poznati faqih i učenjak u Medini, zahid i bogobojazan. Učestvovao je na bitci na Hendeku i u bitkama nakon Hendeka. Kada je bio dan Uhuda, kazali su mu da je suviše mali i da se ne može boriti. On je rođeni brat majke vjernika Hafse. Pohvalio ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u brojnim hadisima. U jednom je hadisu rekao: dobar li je čovjek Ibnu Omar osim što je klanjao noćni namaz pa je ostavio obavljanje noćnog namaza. Pa se kaže da nakon toga nikad više nije ostavio noćni namaz. Prenosi puno hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 1630. I on je jedan od onih el muksirina o kojima smo govorili. Znači da prenose puno hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Bio je
jako precizan u prenošenju hadisa, pa nije dodavao niti oduzimao, nego je prenio onako kao što je čuo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. On je jedan od onih ibadila, od Abdullaha. Ibadile je množina od riječi Abdullah. Imaju četvorica ibadile. Jeste čuli za ibadile? To su četvorica ashaba koji se zovu Abdullah. To su Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Abbas i Abdullah ibn Amr ibn al-As. Tako je. Ibn al-As ili ibn Amr ibn al-As, ibn Zubair, ibn Omar, ibn Abbas. Oni se zovu ibadile. I oni su spomenuti njih četvorica zato što su svi bili mladi. Iz pozne skupine ashaba. Iz pozne skupine ashaba. Zato Ibn Mas'ud nije ubrajan među njima. Inače, oko 300 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme se zvalo ovim imenom, Abdullah. Ali ova su četvorica izdvojena zato što su bili učeni i puno su ljude poučavali, a bili su mladi, pa su dugo ostali da žive, pa su ljudi bili potrebni njihovog znanja. Pa su dugo izdavali fetve i dugo pozivali vjer je uzvišenog Allaha tebareke teala, jer je Ibn Mas'ud umro relativno rano u odnosu na njih. Pa kaže Imam Bejheqi, kada se oni nešto na nečemu slože, njih četvorica, onda se kaže to je mezheb ibadila. To je mezheb ibadila, znači mezheb ova četiri ashaba, Abdullaha ibn Amra, ibn Al-Asa, i Abdullaha ibn Zubeira, i Abdullaha ibn Omara, i Abdullaha ibn Abbas. Kažemo, njegove odlike su brojne, bio je bogobojazan, puno je plakao, puno je postio, puno je klanjao, bio je skrušen i bio je skroman. Nikada nije htio jesti dok se ne dovede miskin ili siromah da jede sa njim. Kada bi neko doveo siromaha da jede sa njim, onda bi jeo. U protivnom, ne bi nikada jeo sam. I volio je da izdvaja na Allahovom putu ono što mu se najviše dopada od njegovog imetka. Pa kada bi mu se nešto dopalo od njegovog imetka, onda bi to izdvojio na Allahovom putu. Jedne je prilike, kako bilježi Ebu Davud u svom dijelu Zuhd, oslobodio svoju robinju koja se zvala Rumeisa. Imao je robinju koja se zvala Rumeisa i bila mu je najdraža. I kad je vidio da mu je najdraža, onda je kazao sa slobodan na Allahovom putu. A kaže, tako mi je Allaha, mrzim, kaže, da nešto što sam dao radi Allaha, da to vratim sebi. A kaže, da nije tako, kaže, onda bi je, kaže, oženio. Bila mu je draga. No, međutim, oslobodio je na Allahovom te barakatala putu. U jednoj se predaj navodi da je udao za nafiju, za svoga slugu. Još teža stvar, subhana. Oslobodio je, najdraža mu on je oslobodio i onda je udaje njemu najbližoj osobi. A to je nafija, koji prenosi od njega najviše hadisa. I bio je nafija povjedljiviji za hadis od Ibnu Omara, od njegovog sina Salima. Jer Salim prenosi hadise od Abdullaha ibn Omara. I prenosi nafija hadise od Abdullaha ibn Omara. Ali je nafija bio pouzdaniji. I zato Ibn Abdul Ber kaže u svome dijelu Temhid, imaju četiri hadisa koja je Salim prenio od Ibn Omara, od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A iste te hadise, kaže, prenosi Nafija od Abdullaha Ibn Omara i ne diže i ne veže iz Allahovog poslanika. Pa se kaže da je tu Nafija bio u pravu. Kod ota četiri hadisa. Pa je bio Nafija najpouzdaniji u prenošenju hadisa od Ibn Omara. Kaže Imam Ed-Darawardi, prenoseći od imama Malika, Ibn Enesa, 60 godina je Ibn Omer izdavao fetve. 60 godina se je bavio fetvama i poučavanjem ljudi. Oslobodio je oko 1000 robova. I drugi potvrđuju ovo što se tiče oslobađanja robova, da je oslobodio 1000 robova. Nije spavao po noći osim malo, kaže imam Malik. A spominje od njega Ibn Šaban da je obavio 1000 umri. Da je obavio 1000 umri. No, međutim, Allah zna najbolje da su ove riječi malo sporne. Da su ove riječi malo sporne, jer 1000 umri obaviti, dolazeći iz Medine u Meku, na Devi, ne bi bilo jednostavno. Tako da, ova predaja zahtjeva vjerodostojan lanac prenosilaca. Kaže Mejmun ibn Mehran, došao sam jedne prilike ibn Omaru i donio mu 20.000 dinara. U jednom međlisu dok je sjedio. I kaže, nije Ibn Omar ustao iz ovoga međlisa dok to sve nije podijelio ljudima koji su bili prisutni.
i drugima. Znači, oporučio je kome će se to podijeliti. Bio je jedan od najžešćih ashaba, kako kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, Ibn Hadžar u svome dijelu, Takrib, i brojni drugi, Imam Sujutija u Tenuiru al-Havalik i drugi, da je bio jedan od ashaba koji je najžešće slijedio sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa je išao i pratio gdje je Allahov poslanik obavljao namaz, pa bi na tom istom mjestu obavljao namaz. Čak je pratio tamo gdje je Allahov poslanik izvršio nuždu kada je bio na putu, pa bi tako činio. Kaže Nafija, da ste ga vidjeli, kao što sam ga vidio kako to čini, kaže, kazali bi se ovaj čovjek poludio. Ide, kaže, stopu po stopu, što mi kažemo, i gleda gdje je Allahov poslanik bio da bi došao na isto mjesto i da bi obavljao, znači na tome mjestu, da bi obavio namaz. Ponekad bi u jednom međlisu podijelio 30.000 dinara. Znači sve što mu dođe od sedake, od zekijata, sve bi to podijelio i raspodijelio ljudima. Kaže Sa'id ibn al-Musayyib, jedan od najpoznatijih tabiina, kaže da sam ikome posvjedočio od stanovnika Dunjalu kada je dženetlija, kaže, posvjedočio bi ibn Omar. Dao bi njemu taj šehadet. Kada su bile bitke i neredi između ashaba, Ibn Omar nije pristupio ni jednoj od skupina, nego se je suzdržao i nije se borio ni protiv koga. No međutim, kada je prošlo izvjesno vrijeme nakon tih bitki i nereda, kazao je, žao mi je što se nisam borio. Jer je, kaže, boriti se za istinu preče nego sustegnuti se od borbe. Pa je žalio što se nije borio na strani Alije radijallahu anhu. Jer poznato je kod ehlu sunnata vel džemata da je Alija bio u pravu. Da su u pravu jedna i druga skupina u smislu ičtihada. Pa da imaju nagradu. Međutim, jedna ima jednu nagradu, a druga ima dvije nagrade. Pa je Alijina skupina bila bliža istini. I to potvrđuju brojni hadisi poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa je žalio što se nije borio. Oslijepio je pri kraju svoga života, radijallahu ta'ala anhu. Kaže Ibn Ebi Zinad, prenoseći od svoga oca, od Ebu Zinada, Musab, Urve, Ibn Zubeir, Ibn Omar, sastali su se u jednoj kući. Pa je neko od prisutnih kazao, neka svako od vas četvorice kaže neku želju, šta bi želio. Pa je kazao, Abdullah ibn Zubeir, ja bih volio hilafit. Volio bih da budem halifa muslimana. Jer je voditi muslimane velika odgovornost, ali i velika nagrada za to. Pa kaže, ja bih volio da budem halifa muslimana. Kaže Urve, ja bi, kaže, volio da ljudi uzmeju od mene znanje. Da ja budem izvor znanja s koga će ljudi piti, odnosno uzimati, jeli, znanje. Kaže Musab, ja bih, kaže, volio da oženim jednu Iračanku. Da oženim Iračanku i, kaže, volio bi da spojim Ajšu, kćerku Talhinu, i Sekinetu, kćerku Huseinu. Da ima jednu Iračanku i da spoji Ajšu i Sekinu. A kaže Ibn Omar, što se mene tiče, kaže, ja bih volio da mi bude oprošten. Da mi Allah oprosti. Pa kaže ovaj ravija koji je prenio ovo i kaže, vidio sam svakog od njih koji je poželio od ove trojice, mimo Ibn Omara, da mu se ostvarilo ono što je poželio. Da je svaki dobio od onoga što je poželio. Pa ako nije dobio hilafet, dobio je, znači, nešto slično hilafetu. Bio je negdje namjesnik i slično tome. Kaže, svaki od njih ostvario svoju želju, a kaže, inša Allahu ta'ala, da je Ibn Omaru ispunjena njegova želja. Pa da mu je uzvišeni Allah tebarak je ta'ala oprostio. Umro je, radijallahu ta'ala anhu, u Mekki, 73. ili 74. hidžreske godine, shodno predajama, ukopan je u El Mahsabu ili u Serefu. To su mjesta pored Mekke, sa blizu pored Mekke. Ne zna se, znači, tačno. Oporučio je da ga ukopaju van Mekke u Hillu, onom mjestu, znači, gdje je dozvoljeno boriti se. No, međutim, nisu to mogli raditi zbog El Hadžađa ibn Jusfa Thakafija, koji je poznat bio po svojoj nepravdi. Jedne prilike je klanjao namaz sa Ibn Omarom, pa je okasnio hutbu do ikindijskog vremena. Pa mu kazao Ibn Omar, tebe sunce, kaže, neće čekati. Sunce te neće čekati. Požuri sa hutbom. Pa je kazao, ovaj nepravednik, lekad hememtu en adribel ledhi fihi ajnak. Kaže, ponekad, kaže, poželimo Ibn Omare, kaže, da odsjećem ono na čemu ti se nalaze oči. Da mu glavu odsjeće. Pa kaže mu Ibn Omar, ako to uradiš, ti si onako glupak, svakako. Od tebe nije drugo ništa ni očekivati. Koji, kaže, ljudima samo činiš nepravdu.
Pa mu se Ibn Omar znači obratio. Pa mu je bilo teško to što mu je rekao Ibn Omar. Teško je bilo El Hadžađu. Neki kažu da je on to kazao, da to El Hadžađ ne čuje. No međutim, ispravnije je da je to Hadžađ čuo. Pa je naredio čovjeka da ga pogodi sa strelom na kojoj ima otrov. Da umoči vrh strele u otrov i da ga pogodi tom strelom. Pa se kaže da ga je pogodio dok je tavafio. Kad je bio u tavafu, da ga ovaj pogodio, pa je strela pala u njegovo stopalo. Nije u njega, nego pogodila, nego u stopalo. U drugoj se predaji kaže da je to bilo dok je odlazio sa Arefata. Pa je nakon toga razbolio se. Pa je došao kod njega El Hadžađ u posjetu. Došao je ovaj dobročinitelj u posjetu Ibn Omaru. Pa mu kaže, o Ebu Abdurrahman, kaže, ko je to uradio? Ko ti je, kaže, to uradio? Kaže, a šta bi ti njemu, šta bi ti učinio sa njim ko je to uradio? Kaže, Allah me ubio ako ga ne ubijem. Kaže, Allah me ubio ako ga ne ubijem. Pa mu kaže Ibn Omar, nećeš ti to uraditi. Kaže, a zašto neću? Kaže, neće zato što si ti to naredio da se to tako uradi. Pa kaže, o Ebu Abdurrahmane, nemoj govoriti ko je. Nemoj spominjati ko je. Jer ako kažeš ko je, ja ga moram ubiti. Znači moram samog sebe ubiti. Ili Allah mene ubio. On je mislio da Ibn Omar ne zna. Pa je tražio onda da Ibn Omara da ne spominje ko je. Pa je nakon toga umro od toga, radijallahu ta'ala anhu, pa mu je El Hadžađ klanjao dženazu, Allah ga ubio. I njemu od Allaha ono što je zaslužio. To je ukratko kap iz sire ovoga časnoga sahaba, Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallame, koji je poznat po svojoj takvi bogobojaznosti i po svome sljeđenju sunneta poslanika, sallallahu alaihi wasallame, pa ga je Allah te barek u ta'ala uzdignuo na ome i inšallahu ta'ala na budućem svijetu. Kaže ovdje Ibn Omar, popeo sam se na krov moje sestre Hafse. Hafsa je njegova rođena sestra. O njoj ćemo govoriti, inšallahu ta'ala, kada budemo govorili o vrijednostima džemata. Kada prođemo nešto od namazu, kada budemo govorili o vrijednostima džemata, tada će doći biografija, kratka biografija njegove sestre Hafse, inšallahu ta'ala. Ovdje je Ibn Omar se popeo na krov. Je li to bilo uhođenje poslanika, sallallahu alaihi wa sallam? Da ide za poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, i da vidi šta će raditi. Nije sigurno, jer Ibn Omar je dobro znao propis uhođenja, nego se je to desilo što mi kažemo slučajno. Slučajno. I riječ slučajno, da ovdje iskoristimo priliku pa da kažemo, nije zabranjena u islamu. Kao što neki kaže, ne smiješ reći slučajno. Ne smiješ reći slučajno ako ciljaš time slučajno, da to nije Allahova odredba. To sigurno neće kazati i nevjernik to čak ne kaže. I nevjernici vjeruju da je Allah nešto odredio i tako dalje. No međutim, da kažeš slučajno, ovdje se misli slučajno bez prethodno dogovorenog termina. Ništa više od toga. Sreo sam čovjeka slučajno. Ima li musliman da misli slučajno bez Allahove odredbe? Sigurno nema. Nego misli, nismo se dogovorili, nego tako se desilo. Ili ja ga trebao i sreo ga. Slučajno. Nismo se dogovarali. Ali Allah dao da tako znači bude. Pa u tom slučaju znači dozvoljno je kazati slučajno. Pa Ibn Omar ovdje slučajno vidio poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači nije to ciljao, niti mu je bio cilj da ga čeka. Kaže kadija, ja postoji mogućnost da je Ibn Omar pratio poslanika sallallahu alejhi ve selleme da bi vidio šta čini, da bi nakon toga mogao da pouči ljude, pazeći naravno na svoj pogled, da ne gledajući znači u avret i ono što je zabranjeno. Pa postoji mogućnost, kaže, da je pratio. No međutim, ovu mogućnost koju je spomenuo Kadija Jab, poznati malikijski muhaddis i pravnik, slabi i njoj se protivi predaja koju bilježi Imam Buharija. I iz ovoga opet se vraćamo na pravilo koje smo spominjali, koliko je bitno da mi prikupimo sve predaje koje govore o jednoj temi na jedno mjesto. Da ne uzmemo jedan hadis, ne uzimajući sve njegove verzije i da radimo po njemu. Pa nam je jedna druga verzija kod imama Buharije olakšala puno ovdje i pojasnila nam, pa kaže Ibn Omer u njoj, jer teqeitu feukabejti hafsate li ba'di hađeti. Popeo sam se na krov kuće od Hafse zbog nekih mojih potreba. E sad da kažemo nekih mojih potreba da pazim poslanika sallallahu alejhi ve selleme, daleko je. Nekih mojih potreba, imao nekih svojih potreba, pa se je tako desilo slučajno, je li, da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme da obavlja fiziološku potrebu. U predaji drugoj koja se nalazi kod Buharije i kod Muslima, vidio sam ga, kaže, kako sjedi na dva čerpića. Kaže kadija ja opet, kaže, postoji mogućnost da su ti čerpići bili pričvršćeni
na tom mjestu i da je to mjesto bilo i onako za obavljanje nužde. Pa se kaže Allahov poslanik nije tada mogao lahko okretati lijevo desno ako Čerpić već tako stoji, pa je tako obavio jeli, prirodnu potrebu. Pa ćemo, spominjat ćemo ovo još kasnije kada budemo govorili o mišljenjima. U ovoj predaji se kaže bio je okrenut prednjim dijelom tijela prema Šamu, a zadnjim dijelom tijela prema Kjabi. Ovako je kod Buhari i kod Muslima. U predaji, kod opet Buhari i Muslima, kaže se bio je okrenut prednjim dijelom tijela prema Bejtul Makdisu, prema Kudisu. I to je isto značenje, jer je i Palestina sama pripada, jeli, Šamu. A kod Ibn Hibbana u njegovom sahihu, da je bio okrenut prednjim dijelom tijela prema Kabi, a zadnjim dijelom tijela prema Šabi, prema Šamu, obrnuto znači. Allah zna najbolje šta je istina, no međutim, najbolje je uzeti predaje koje se nalaze kod Buhari i kod Muslima. Jer se desilo ovo jedan put, nije se ponovio ovaj slučaj, pa je najbolje kazati da su predaje koje su kod Buhari i kod Muslima, naročito što imaju dvije verzije, da je okrenuto jednoj prema Šamu, u drugoj prema Bejtul Maktisu, da je ispravnija nego da je bio okrenut prednjim dijelom tijela prema Kjabi. I tako se lahko desi kod ravija koji prenose hadise da znači da obrnu, i ovo se zove maklub, hadisun maklub, prevrnut ili obrnut hadis. Kao hadis kome se kaže da ne zna desnica šta je udjelila lijevica. A treba da ne zna lijevica šta je udjelila desnica. Pa ravija tu okrene hadis. Spore se islamski učenjaci ili muhaddisi oko razumijevanja ovoga hadisa s obzirom na hadis Ebu Ejuba el-Ensarija u kome se brani okretanje prednjim ili zadnjim dijelom tijela prema Kjabi dok se obavlja fiziološka potreba. Pa kaže jedan dio islamskih učenjaka, ovaj hadis koji prenosi Ibnu Omer je dokinuo hadis koga prenosi Ebu Ejub. Je dokinuo ovaj hadis. Pa je znači dozvoljeno da se okreće čovjek prema kibli i ovako i onako kada obavlja fiziološku potrebu. Kažu drugi, ne. Hadis koga prenosi Ibnu Omer, Ibnu Omer u kome se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio okrenut zadnjim dijelom tijela prema Kjabi dok je obavljao prirodnu potrebu, je izričit i vrijedi samo za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Treći kažu, ne. Ovo se odnosi da je dozvoljeno da se okrene čovjek prema Kjabi kada obavlja fiziološku potrebu ako se nalazi u kućama ili u stambenim objektima, u zgradama. Nalazi znači u kući gdje ima zid i pregrada, onda kažu dozvoljeno je. U protivnom nije. Kaže jedna skupina učenjaka ili zastaju kod ovih hadisa, pa su im hadisi nejasni. Ne mogu pomiriti uskladiti njihova značenja. Jer se u jednom hadisu brani, a u drugom se ukazuje da je to dozvoljeno. Hadis Ibn Omara, sam za sebe koga prenosi Ibn Omar, ukazuje da je dozvoljeno čovjeku da se okrene prema Kjabi sa kojim dijelom tijela? Zadnjim dijelom tijela, a ne ukazuje pred njim. U hadisu Ebu Ejuba se brani okretanje sa prednjim i zadnjim. A ovdje se dozvoljava okretanje sa zadnjim. Znači, prednji dio je šta? Zabranjeno u svakom slučaju. Jer za prednji dio nemamo šta? Argumenta. No, međutim, neka ulema kaže, ako može zadnji, može i prednji dio. Nema veze, nema razlike. Ako dozvoljeno okrenuti jedan dio, onda je dozvoljeno okrenuti prednji, jer je prednji dio lakši s te strane nego zadnji. Pa dozvoljavaju. Znači da se okrene. U svakom slučaju, znači razilaženje je u razumijevanju i pomirivanju ovih hadisa. U ovome hadisu je također dokaz da je dozvoljeno pratiti poslanika sallallahu alejhi ve selleme i o njegove postupke koje on čini. I da je dozvoljeno te postupke prenositi ljudima i govoriti šta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme činio i da su ti postupci šerijatski propisi. I ovo je još jedan od argumenata da su postupci poslanika sallallahu alejhi ve selleme dokazi u šerijatu. Isto tako, u ome hadisu je dokaz da je dozvoljeno da se čovjek okrene zadnjim dijelom tijela prema Kjabi dok čini prirodnu potrebu. Ili da kažemo i prednjim dijelom, analogno zadnjem dijelu, gledajući samo ovaj hadis. Gledajući samo ovaj hadis. Isto tako dozvoljeno je, uzima se ovdje iz ovoga hadisa, pouka ili korist da je dozvoljeno čovjeku da simbolikom ukaže na obavljanje prirodne potrebe. Što mi kažemo? Prirodna potreba ili fiziološka potreba ili obavljanje nužde i slično tome. Jer se to u arapskom jeziku kaže kadaul hađe. Kadaul hađe, obavljanje neke potrebe.
mi kažemo obavlja potrebu, jeli? Pa ne mora čovjek kazati direktno, znači da obavlja veliku ili mali nuždu riječima, već se ukaže to, znači, simbolikom. Isto tako da je dozvoljeno obavljati nuždu na krovu kuće, iznad čovjek, znači da gore negdje obavlja nuždu, a da stanuje ispod toga, isto tako nema smetnje i nema nikakve šerijatske zapreke. Svejedno bio čovjek prisiljen ili ne bio prisiljen. Da je dozvoljeno, znači, da obavi tu prirodnu potrebu. I ono što smo spominjali, znači, prije toga da je dozvoljeno govoriti šta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio da bi se ljudi ugledali, znači da bi činio onako kako je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U ome hadisu je isto dokaz da su bližnje od žene da mogu dolaziti u kuću kod nje bez ikakvih problema. Kako je Ibn Omar dolazio i kretao se po kući, naročito, jer naravno pazeći čovjek da pazi na svoj pogled i da ne ulazi tamo gdje mu je zabranjeno i u vremenima kada mu je zabranjeno i slično tome. A drugačije, znači, može dolaziti i posjećivati svoju bližu rodbinu. Znači, misli se na rodbinu koja je mahrem. Koja je mahrem. Neki islamski učenjaci kažu, govoreći o ome hadisu, dozvoljeno je, to su šafijski pravnici, kažu, dozvoljeno je čovjeku da se okrene prema Kjabi u kućama, znači u stambenim objektima, uz dva uvjeta. Kažu, prvi uvjet je da pregrada ili zid koji je udaljen od tebe, gdje se obavlja prirodna potreba, i ta pregrada koja razdvaja tebe i Kjabu, kaže, ne smije biti udaljenija od tri podlaktice. Znači, najviše što smije biti između tebe i zida jeste tri podlaktice. I da ta pregrada mora biti visoka, toliko da pokriva čovjekovo stidno mjesto koje je otkriveno kada obavlja prirodnu potrebu, da ga niko ne može vidjeti. Što se tiče drugog uvjeta, on je ispravan, sigurno. Jer mora čovjek biti pokriven i mora se sakriti kada obavlja prirodnu potrebu. No, međutim, što se tiče prvog, da ne smije biti udaljena više od tri podlaktice, za to nema nikakvog argumenta. Ne postoji nikakav dokaz. Što se tiče samog mišljenja ili prioritetnijeg stava po pitanju ovoga pravnog pitanja, islamski učenjaci, kako smo kazali, imaju podijeljene stavove. No, međutim, možda bi preče bilo, Allah najbolje zna i sigurnije, kazati da je prvi postupak izričit Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Odnosno, obavljanje nužde okrenut prema kibli, da je to vrijedi samo za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer je Allahov poslanik to zabranio. I njegove riječi, njegova zabrana su propis za cijeli umet. A njegov postupak može biti svojstven njemu. Pa je bolje kazati da je to samo vrijedi samo za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a da ne vrijedi za druge ljude, i to je mišljenje sigurnije. Iako mišljenje u kome se spominje da je to dozvoljeno u kućama ima svoju težinu, ima svoju jačinu. No, međutim, sigurnije je da se to ne čini. I bolje je da se to ne čini. Oni kažu, dozvoljeno je to u kućama raditi isto iz razloga što ima između tebe i Kabe pregrada. Mi kažemo, ako se to radi na polju, pa između tebe i Kabe imaju brda i gore. Koliko brda ima između tebe i Kabe? Pa brdo je veći, znači, zastor i pregrada nego zid. A udaljenost ne igra nikakvu ulogu. Da li je ta udaljenost veća ili manja, to nema, znači, nikakve uloge u ovom slučaju. Pa je bolje čovjek koji preče da to ne čini, bilo da se radi o stambenim objektima ili da je čovjek da se nalazi u nabrisanom prostoru, negdje vani. U svakom slučaju bolje je da to ostavi, da se toga prođe. I na kraju ovoga hadisa, jedan propis koga su spomenuli neki islamski učenjaci, između ostalih, Ebu el-Mekjarim, Eruvijani, Imam Rafija i drugi, kažu da je okretanje prema kibli dok se obavlja fiziološka potreba, kazat ćemo mimo stambenih objekata, jer tu nema razilaženja, da je to mali grijeh. Nije veliki grijeh, nego se smatra malim grijehom. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to zabranio, a nije zbog toga šta? A nije zbog toga obećao nekome dunjalučku ili ahiretsku kaznu. Jer je veliki grijeh ono zašto se obeća prokletstvo ili Allahova ljutna i srdžba ili vatra džehennemska i slično tome. To se smatra velikim grijehom. A mimo toga se smatra malim grijehom ili mekruhom, ovisno o stepenu. Pa je Allahov poslanik ovdje zabranio, nije kazao, a onaj ko se okrene, neka se boji vatre džehennemske. Ili tako će pržiti vatra džehennemska i slično tome, onda bi se to smatralo velikim grijehom. Pa su ubrojali ovaj postupak u male grijehe.
I ovim bismo završili hadis koga prenosi Ibn Omar radijallahu ta'ala anhu. Naredni hadis, a on je 17. po redu, je hadis koga prenosi Enes ibn Malik i u kome kaže: "Kjane Rasulullahi sallallahu alaihi wasallame jedhulul hala, fe ahmilu ene wa gulamun nahvi i daveten min ma'in wa anezeten fe jestenđi bil ma." Ulazio je poslanik sallallahu alaihi wasallame u el hala, to je mjesto gdje se čini prirodna potreba. I el hala to je u stvari jedan brisani prostor. Otišao je, znači, da obavi prirodnu potrebu, a za njim smo išli ja i jedan dječak koji je imao, koji je bio približno mojih godina, i nosili smo jednu posudu sa vodom i jedno koplje da se očisti sa vodom. U predaji koji bilježi Ibn Sad u svome dijelu je Tabakatul Kubra, spominje se da je ovo koplje poslanik sallallahu alejhi ve selleme dobio od Neđašije. Da mu je Neđašija poklonio, da mu je poklonio to koplje. Što se tiče ravije hadisa Enesa ibn Malika, o njemu smo već govorili i nešto o njegovoj siri i odlikama ovoga časnog ashaba i sluge poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Iz poljašnjeg značenja ovoga hadisa zaključujemo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme se udaljavao zbog obavljanja prirodne potrebe. Znači da je ovo bilo negdje vani. Da je ovo bilo negdje, znači u pustinji ili na udaljenom nekom mjestu. Nosio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme koplje sa sobom, jer bi nakon što obavi prirodnu potrebu uzeo abdest i najčešće bi klanjao nakon toga dva rekiata, što mi kažemo sunenul vudu, ili nešto drugo od dobrovoljnih ili propisanih namaza. Pa bi to koplje udario ispred sebe. Neki kažu učenjaci da je nosio koplje sa sobom da se brani od neprijatelja, ako ga neko napadne. Jer su uvijek neprijatelji u Medini tada spletkarili protiv poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa je nosio koplje, znači da se brani. A nosenje koplja sa sobom ima nekoliko odlika ili ima nekoliko razloga da čovjek nosi sa sobom koplje. Prvo, da se čovjek odbrani od neprijatelja i od divljači, divlji zvijeri koje ga mogu napasti. Drugo, da čovjek sebi iskopa rupu gdje će obaviti prirodnu potrebu. Da ga ponekad ne pršće dok obavlja nuždu. I da nakon toga može zatrpati to. Da znači ne smeta onome ko prolazi tuda. Isto tako da udari koplje, pa da objesi stvari svoje na koplje. Da mu vise neke stvari koje ne želi da ostavi na zemlji, bojeći se da crvi ili mravi ne uđu i slično tome, onda i može objesiti na koplje. Može klanjati prema koplju. Može se oslanjati kada ide sa kopljem. I kako kažu islamski učenjaci, riječima Allaha tebareke ve teala, o fiha ma'aribun ukhra, kako je rekao Musa alejhi selam: "Oli je fiha ma'aribu ukhra", i ja imam u ovome štapu i druge potrebe, služi mi znači za druge i služi mi za druge stvari. Dobro. Je li se poslanik sallallahu alejhi ve selleme zastirao pomoću koplja? Je li stavljao zastor pa da se zastre dok bi obavljao prirodnu potrebu? Nije spomenuto u ovome hadisu, niti je spomenuto u drugim, niti je spomenuto u drugim hadisima. Pa postoji mogućnost da jeste. Zato imam Buharija naslovio u svome poglavlju, u svome sahihu, poglavlje: nošenje koplja i vode dok se čovjek čisti nakon nužde. Pa je ukazao na zastiranje. No međutim, nije preneseno jasno u hadisima da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme se zastirao. U ovome hadisu je dokaz da je dozvoljeno čovjeku da služi i da bude na usluzi pobožnim i dobrim ljudima. Kao što su bili Enes ibn Malik i ovaj dječak na usluzi poslaniku sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Zato je imam Buharija naslovio poglavlje u svome sahihu, kaže poglavlje: ko nosi vodu nekome da bi se očistio. Ko nosi vodu nekome da bi se očistio. Znači, služi mu i biva njemu u hizmetu i biva njemu, znači, u službi. Isto tako, dokaz je u njemu da je dozvoljeno čovjeku da koristi nekoga od svojih sljedbenika koji su uz njega, da mu pomogne u određenim stvarima. Kaže imam Ruvijani, poznati šafijski muhaddis i pravnik: dozvoljeno je, kaže, čovjeku da iznajmi svoje malo dijete čovjeku od koga zna da će imati koristi. I uzeo je za dokaz za to kao priču Enesa ibn Malika.
koga je njegova majka dovela poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. U drugoj predaji ili u drugoj verziji od ovoga imama Ruvijanija kaže dozvoljeno je ocu da iznajmi svoga maloljetnog sina čovjeku od koga zna da će nešto naučiti od njega. I kaže to liči najviše pozajmljivanju imetka. Kao imetak da se pozajmio pa ti ga neko nakon toga vrati, samo što ovaj imetak dolazi tada sigurno, misli se jele na dijete, umnožen. Jer ako se pouči kod učenih onome što će koristiti njemu i njegovoj vjeri, sigurno da je to kudi kamo bolje nego da je boravio kod vlastitog roditelja. U ome hadisu je isto tako dokaz da je lijepo čovjeku da se udalji kada obavlja fiziološku potrebu, da se udalji od ljudi, da nije znači blizu ljudi. I to je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme u nekoliko hadisa, udaljavanje znači od ljudi. Pa ono što se vidi i što su upali mnogi muslimani oponašajući one koji ne vole niti Allaha dželešanu, niti njegovu vjeru, niti propise, pa da po putevima obavljaju prirodnu potrebu, to je zlo koje se raširilo i po nekim muslimanskim zemljama ili kod nekih muslimana i to je oprečno šerijatu. I to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranio u hadisu kada je kazao da će čovjek biti kažnjavan u kaburu zbog toga što se nije zastirao pri obavljanju prirodne potrebe, nego znači zato što je to činio javno. Kaže imam Elasili, u ome hadisu nije jasno kazano da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme čistio se sa vodom. Pa se u hadisa kaže, čistio bi se sa vodom. Ove riječi, festenđi bilma, čistio bi se vodom, od koga su? One su riječi Ebul Walida, šeha imama Buharija, od koga imam Buharija prenio hadis. A on nije vidio niti Anesa, niti ovoga dječaka. Pa su to njegove riječi. Jer bilježi ovu predaju, bilježi se ova predaja isto kod Buharije, putem Sulejmana ibn Harba od Šu'beta, da je rekao da su nosili za njim vodu, ali nije spominjano da se je čistio sa vodom. Nije spominjano da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čistio se sa vodom. Zato neka braća ulema kaže da nema ni jednog ispravnog argumenta da se čovjek čisti nakon nužde sa vodom. Da nema argumenta jasnog i ispravnog da se čisti čovjek nakon nužde sa vodom. No međutim, vidjet ćemo da argumenti ukazuju suprotno tome i da postoje vjerodostojni hadisi. Kažu, nosio je vodu za poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Zbog čega? Zbog čega je nosio vodu? Kaže, možda je nosio vodu da se abdesti Allahov poslanik. Da opere ruke, da se abdesti nakon nužde. Možda nije nosio da se čisti vodom. Pa hadis, kažu, nije jasan. No, međutim, ispravno je da argumenti ukazuju da je praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme bila da se čisti nakon obavljene prirodne potrebe sa vodom. Pa prenosi Ata ibn Ebi Mejmune od Enesa ibn Malika, da je rekao, a ovu predaju je zabilježio imam Buharija u svome sahihu, ušao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u mjesto gdje se obavlja prirodna potreba, znači ovo je druga verzija ovoga hadisa, a za njim smo, kaže, išli ja i jedan dječak i nosili posudu sa vodom i koplje, pa se je očistio nakon fiziološke potrebe sa vodom. Pa je hadis šta? Jasan, sad Enes govori, više ne govori Ebul Walid, šejh imama Buharije, nego govori sada Enes, pa se očistio nakon toga sa vodom. Kako je Enes mogao znati da se Allahov poslanik očistio sa vodom? Je li gledao? Postoji mogućnost da je vidio kako se Allahov poslanik čisti, da nije vidio nešto od njegovih stidnih mjesta, a da je vidio kako se čisti. Ili da je Allahov poslanik ušao sa vodom i izišao bez vode. Šta je uradio? Prosuo vodu. Pa je na osnovu toga zaključio da se čistio sa vodom. A u drugoj predaji kaže se, kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme obavio veliku prirodnu nuždu, došao bi mu ja sa vodom, kaže, pa bi se on oprao sa vodom. Jasni hadis ko dan. Ne može se sada kazati lijevo ili desno. Nema. Ima hadisa da se poslanik sallallahu alejhi ve selleme čistio, znači, sa vodom. A u predaji kod imama Muslima, i ovo znači sve vjerodostojne predaje, kaže se, pa bi obavio prirodnu potrebu, pa bi izišao, znači iz klozeta ili čenife, a on se očistio nakon fiziološke potrebe sa vodom. Znači sve jasne predaje.
sa jasne predaje da se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme čistio sa vodom. No međutim neki islamski učenjaci uzeli neke predaje koje nisu jasne, pa kažu nema dokaza. No međutim da su sakupili, nije ovo znači ukor islamskim učenjacima, mi nemamo pravo na to nikako, no međutim svakome promakne ponešto. Pa i vrhunskim islamskim učenjacima promakne neka stvar. Da su sakupili sve predaje i verzije ovoga hadisa, vidjeli bi da imaju znači argumenti koji ukazuju na to. Na primjer, predaje koji bilježi Ibnu Mađa u svome sunenu od Ajše radijallahu ta'ala anha, koja ima vjerodostojan lanac prenosilaca, kaže Ajša, nisam nikada vidjela Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je izišao iz Čenife nakon obavljene prirodne potrebe, a da nije dotakao vodu. Je li ovo jasan hadis da se čistio vodom? Je li jasan ili nije jasan? Nije jasan. Nije jasan. On je izišao, kaže, nikad ga nisam vidjela da nije izišao, da nije dotakao vodu. Kažu, nekim sam slučaj da nije dotakao vodu, da se nije abdestio. Može li biti? Može biti. Nije dotakao vodu, da nije oprao ruke. Da se nije abdestio. Nije jasan. Nije jasna predaja. Pa, kada kažeš čovjek, ovo je dokaz da se Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, čistio sa vodom nakon fiziološke potrebe, kaže, hadis nije jasan. On je u pravu, taj nije jasan, ali su drugi jasni. Pa kaže, pa je izišao nama, a on se očistio sa vodom. Pa ne može biti, ja znači, jasnije od toga. Pa je tako neminovno znači da se uzmu, pored tih nejasnih predaja, da se uzmu jasni rivajeti i predanja koji ukazuju, znači, ono o čemu govorimo. Kaže Ibnu Battal, poznati malikijski pravnik i muhadis prije toga, koji ima poznati svoj komentar na Buharin Sahih, koji je danas štampan u 10 tomova, kaže da su Huzejfe ibnul Jeman i Sa'id ibnul Musejib, da su mrzili da se čovjek čisti nakon fiziološke potrebe sa vodom. I te predaje od njih dvojice bilježi Ibn Abi Šejbe. I spominje imam Ibn Abdulber u svome dijelu El Istiskjar. I kažu da su se muhađiri čistili sa kamenjem, a ensarije sa vodom. Neki učenjaci kažu, muhađiri su se čistili sa kamenjem, a ensarije sa vodom. Kaže šehol Islam Ibn Kajim u svome dijelu Zadul Mead, Allahov poslanik bi se, sallallahu alaihi wasallam, čistio ponekad sa vodom, ponekad sa kamenjem, a ponekad bi spojio vodu i kamenje. Prvo bi se očistio čime? Kamenjem, potom vodom. Što se tiče prva dva slučaja, čišćenja jedan put vodom, jedan put kamenjem, odvojeno, zato imaju vjerodostojne predaje u najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama. No međutim, što se tiče spajanja, za to nema argumenta. Nema dokaza da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ikada spojio, da je spojio između kamenja i vode. Iako je to većina islamskih učenjaka iz prvih i potomnih generacija dozvolila. Kažu, u tome je korist čovjeku da ne mora odmah direktno sa rukom da dira nečist nakon obavljene nužde, nego to ukloni prvo, onu veliku nečist ukloni, znači sa kamenjem, a nakon toga kada se pere, manje nečisti dolaze, znači na njegovu ruku, pa to biva čišće za čovjeka i biva njegov tahur ili njegov tuhur biva potpuniji na takav način. Pa je kažu bolje da se ovako čini. No međutim, to nije preneseno od poslanika, sallallahu alaihi vseleme. U jednoj predaji se navodi da su od Ibnu Abasa, kaže, spušten je ajet u kome Allah Đelšanu kaže fihi riđalun juhibbune i jatatahharu, wallahu juhibbul mutahhirin. I to imaju ljudi koji vole da se čiste, Allah voli one koji se mnogo čiste, da su ashabi poslanika, sallallahu alaihi vseleme, da su spajali između kamenja i vode. Pa je Allah žan objavio da Allah voli one koji se čiste. No međutim, ova predaja je slaba. Slabo mi je ocjenio Ebu Hatim Ar-Razi i drugi, jer se u njoj navodi spajanje kamenja i vode, a poznato je u verzijama ovoga hadisa, kako bilježi Ibn Mađe i drugi, kako kaže Imam Nevovi u svome komentaru na Buhari, na Muslimov Sahih, da je svugdje spomenuto da se čistili vodom. Da se čistili vodom, pa da je Allah žan objavio ovaj ajet da voli one koji se mnogo čiste. I to je vjerodostojno. Pa znači, kuranski ajet koji je objavljen ovim povodom potvrđuje da je čišćenje sa vodom šta? Legitimno je da ima svoju, znači, osnovu i da ima svoje utemeljenje u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Dobro, mi smo, mislim, davno prije spominjali kada se čovjek čisti kamenjem. Ne može ukloniti svu nečist. Mora trag nečistoće ostati. To je nemoguće da ukloni sve. Uklanja
većinu nečisti i glavni dio nečisti, ali trag ostane. E taj trag u šarijatu nema ibreta nikakvog. Ne smeta, taj trag ne smeta. Znači što ostane trag od nečistoće, on ne smeta. On ne smeta u protivnom. Znači ne bi se ashabi mogli očistiti sa tri, recimo, kamenčića da uklone, znači potpuno nečistoću sa svoga tijela. Ibnul Musaib, kada je pitan o čišćenju nakon nužde sa vodom, kaže to rade samo žene. To kaže rade žene. Jer žene ne mogu se ponekad očistiti, naročito nakon male fiziološke potrebe, ne mogu se očistiti kamenjem. To je kod žena problematično, pa kažu to rade žene. No, međutim, mi smo vidjeli da je to došlo u sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da je to dozvoljeno. Što se tiče imama Ibnu Habiba, otišao u jednu drugu krajnost, pa je kazao, nije dozvoljeno čovjeku da se čisti sa kamenjem u prisustvu vode. Ako imaš vodu, ne smiješ se, zabranjeno ti je haram da se očistiš sa kamenčićem. A druga skupina islamskih učenjaka, koje spominje imame Nevovi u El Minhađu, kažu, ako se čovjek kaže očisti vodom, to se ne smatra čišćenjem. Sa vodom nema jasnog i vjerodostojnog. Međutim, mi kažemo, ispravno je, inšallahu teala, jedno i drugo, voda, šta? Preča i bolja. Ovo bi bio ukratko hadis koga prenosi Enes ibn Malik, u kome se spominje za čišćenje nakon nužde vodom. Nakon nužde, jer prethodno smo spominjali, znači, brojna pitanja vezana za ovu, znači, meselu. Allahu Teala alem.